Ove subote biće održana i skupština. Ona neće biti radna, je li tako? Da. Već to biti prilika da se Slavljenička se dodele nagrade najbolje, pa da čujemo malo više o tome. Pa naš klub Srp 727 Pazar Pirot imao radnu skupštinu gdje je verifikovani rezultati koji su postignuti u prethodnoj godini, tako da je sad ostala ta Slavljenički deo gdje ćemo da podelimo nagrade. I to, imamo dva takmičenja, seniorsko, klubsko i seniorsko memorial ili kup. I imamo juniorsko isto tako, klubsko i memorial ili kup. Postigli smo, imali smo 6 takmičenja seniorima, gdje smo postigli 5 rezultata uspešna i jedno je bilo neuspešno takmičenje. I to imamo u klubskom klubska rezultata. Ilija Stefanović sa postignutim rezultatom 8 časova 43 minute i 8 sekunde. Drugi je Goran Janković sa 6 časova 51 minute i 40 sekunde. I treći je Ljubiša Filipović sa 6 časova 19 minute i 40 sekunde. I imamo memorial kluba gdje imamo dva rezultata. Tu je prvo mjesto Ilija Stefanović sa 7 sati 36 minuta i 48 sekundi. Drugi je Goran Janković sa 5 časova 42 minuta i 30 sekundi. Imali smo jedno juniorsko klubsko takmičenje i imamo taj jedan rezultat koji je validan. Ljubiša Filipović sa 8 časova i 35 minuta. U tom klubskom seniori najbolji letač iz Zlatna Alka je Bakarika Klot sa brojem Srp 72724 iz 15. godine, 41. mlado, sa vremenom od 12 časova i 16 minuta. Vlasnik Ilija Stefanović. U klubskom takmičenju jureri najbolji letač je i Zlatna Alka je Šumska Klot Ljubiše Filipovića sa vremenom od 12 časova i 29 minuta. Imali smo i dva pokušaja u opštinskom takmičenju, gdje je jedno uspešno i jedno nije. U opštinskom, uspešnom takmičenju u opštinskom savezu ima Ljubiša Filipović sa drugim mjestom, rezultatom od 6 časova 40 minuta i 48 sekundi i sa najboljim letačom Šumska Klop, Srp 235-15 iz 14. godine, broj 47, vlasnika Ljubiše Filipovića, ujedno i Zlatne Alke.